Vodosnabdevanje je naročito u centru pažnje javnosti tokom letnje sezone. U svetlu sve češćih problema koji se javljaju u našoj zemlji u pogledu kvaliteta i količine vode, ovo pitanje postaje veoma važno. Pazovački vodovod ne očekuje probleme u vodosnabdevanju u vrelim letnjim mesecima. Restrikcije u vodosnabdevanju u opštini Stara Pazova ne postoje, znači vodosnabdevanje je uredno. Svih naših 60 bunara rade punim kapacitetom. Vode dakle ima dovoljno, ali treba je racionalno koristiti. Svakako kada su velike vrućine, da je potrošnja vode mnogo veća, stoga apelujemo naravno na građane da racionalno koriste vodu, da ne zalivaju bašte, ne pune bazene, kako bi vodosnabdevanje ostalo uredno tokom ovih paklenih dana. Iz Pazovačkog vodovoda napominju da se analize vode vrše redovno. Kvalitet vode je dobar na teritoriji opštine Stara Pazova. Našu vodu redovno kontroliše Institut za javno zdravlje iz Sremske Mitrovice i nema bojazni za građane o tome da voda nije u redu. Najavljene obilnije padavine svakako će doprineti količini vode u bunarima.